Za poticaje poljoprivrednoj proizvodnji i ruralnom razvoju iz budžeta Tuzlanskog kantona prvobitno su bila planirana 4,5 miliona maraka, ali je rebalansom budžeta ovoj poziciji dodano još 2,5 miliona, tako da će za poticaje biti na raspolaganju ukupno 7 miliona maraka. Analizirali smo stanje u poljoprivredi i ustanovili smo zaista i ova vlada i resorno ministarstvo da sredstva koja su predviđena budžetom za ovu godinu u iznosu od 4,5 miliona da su nedovoljna i da treba poduzeti potrebne korake u smislu povećanja novčane podrške za poljoprivrednu proizvodnju obzirom na stanje u kome se nalazi poljoprivredna proizvodnja na području našeg kantona, na pandemiju koja je prisutna još uvijek na našem području, evo između ostalog i nove nepovoljne vremenske prilike na kiše, rane mrazeve koji su bili, zatim evo i sad na ovaj sušni period. Nakon rebalansa budžeta Tuzlanskog kantona i povećanja sredstava na poziciji podrška poljoprivrednoj proizvodnji i ruralnom razvoju za oko 55%, kantonalno ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede je pristupilo izradi programa novčane podrške. Ove godine subvencije su planirane i za proizvodnje koje ranije nisu bile obuhvaćene, kao na primjer za uzgoj rasplodnih junica. Namjera je povećati stočni fond i proizvodnju mlijeka kao jednu od strateških proizvodnji na području Tuzlanskog kantona. Nastojali smo znači da svakako da povećamo kroz ovaj program i kapitalna ulaganja. Prije svega, evo da kažem, jedan od tih projekata je sufinansiranje nabavke plastenika i visokih tunela za proizvodnju jagoda i povrtarskih kultura. Uveli smo također i posticaje za organsku proizvodnju, znači obzirom da ona također do sada nije posticana. Ove godine bit će više sredstava za nabavku opreme i mehanizacije u biljnoj i animalnoj proizvodnji. Jedna od bitnih stavki je nabavka raketa za protivgradne stanice instalirane na području Tuzlanskog kantona.